Ispred školske zgrade u Obudovcu je lijepo uređen park. Uklonili su staro drveće i zasadili novo, a namjera im je da uskoro postave klupe. Ni objekat, iako je izgrađen 1963. a nadograđen 16 godina kasnije, ni izgleda loše. Prije 4 godine je sredstvima vlade Republike Srpske sanirana krovna konstrukcija, a godinu poslije mokri čvorovi novcem koji je obezbijedila vlada Srbije. Ipak, u školi uslovi nisu onakvi kakvi bi trebalo da budu. Mi imamo zaista odlične nastavnike i uprava škole je sjajna, ali uslovi kojima se mi školujemo, imamo zaista loše prozore u učionicama, pod je jako loš i generalno bi nam dobro došli bolji uslov za rad. Iskreno volio bi da se naši podovi školski popravi i naša stolarija je izuzetno loša. I za dalje generacije je potrebno da se to popravi. Što se tiče mog predmeta, tu je situacija dobra. Međutim, ono čime bi se možda požalili jeste ta energetska efikasnost koju čekamo da pokušamo time da riješimo malo, da učionice budu toplije i najčešće nam se učenici na to žali. I mi smo se uvjerili da je pod u nekoliko učionica oštećen, ali škola, kako nam je rekla direktorica Saja Gavrić, nema dovoljno sredstava za sanaciju. Osim toga, problem je i zagrijavanje prostorija, ali ne zato što nemaju dovoljno ogreva, već zato što je pored ostalog loša stolarija. Očekuju da će, kako je planirano, još 2019. i u ovoj ustanovi biti realizovan projekat energetske efikasnosti, za koji će sredstva najvećim dijelom obezbijediti vlada Srpske. Planirano da se na školi bude zamijenjena stolarija, da bude urađena izolacija i fasada. To je ono u principu što nama najviše i nedostaje, jer su uslovi rada znatno narušeni. Nedostatkom izolacije imamo problem sa zagrijavanjem prostorija zimi, nedostatkom novih prozora imamo problem sa bukom, sa prašinom koja nam dolazi izvana, s obzirom na to da smo tu pored glavne saobraćajnice. Onda nam je zaista teško da to sve ukalkulišemo, a da se ne naruši kvalitet izvođenja nastave. Osnovna škola Obudovac je u septembru prošle godine obilježila 190 godina od osnivanja, a predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je povodom Dana Republike 9. januara odlikovao ordenom Njegoša prvog reda.